godine smo uspostavili jednu saradnju sa Galenica fitofarmacijom i uz isporuke hemije, dakle, imamo još i posjete našim parcelama i voćnim zasadima gdje zaštitari dođu i obiđu voćnjake i daju preporuke za tretmane svojih jabuka. Mi smo tek ove godine uspostavili saradnju i mogu da kažem, znači, za početak da to funkcioniše veoma dobro. Odnosno, pustimo poruke preko telefona o vremenu kad se tretiraju jabuke, zaštitari izlaze na teren i voćari samostalno prema svojim površinama poručuju hemiju u kontaktima sa zaštitarima i sa licima koje su odgovorne za isporuke hemije. Galenica je već prisutna na našim terenima i pojedini zadrugari koji su sarađivali do sada sa Galenicom vidjeli su da je lakše preko zadruge da se odrađuje i zajedno smo napravili jedan plan da se to proširi, objedini i da se radi preko zadruge. To je osnovni zahtjev bio, ali je i dodatni uslov bio, znači, zaštitari da posjećuju voćnjake koji se ne nalaze baš uz hladnjaču koja je u centru sela, tako kažem, nego obilaze voćnjake koji su i bliže i dalje. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.